U Zastupničkom domu Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine sjede 42 poslanika. Stranka demokratske akcije koja ima najviše glasova u novom sazivu imaće devet mandata, od čega je jedan iz Republike Srpske. Iz ove stranke u parlamentarne klupe ulaze Denis Zvizdić, Adil Osmanović, Šemsudin Mehmedović, Nermin Mandra, Edin Mušić, Safet Softić, Halid Genjac, Amir Fazlić i Šemsudin Dedić. Po pet mandata imaće SDP, HDZ BiH i SNSD. Iz SDP-a u parlament ulaze Saša Magazinović, Nermin Nikšić, Enver Biedić, Zukan Helez i Nada Mladina. Pet mandata iz HDZ-a BiH su Borjana Krišto, Nikola Lovrinović, Mio Matanović, Predra Kožul i Bariša Čolak. U parlamentarne klupe iz SNSD-a, kako sada stvari stojeće, Neboj Radmanović, Staša Košarac, Vojn Mitrović, Dragan Bogdanić, Lazar Prodanović. Još nema potvrde hoće li njima ili SDS-u pripasti i jedan kompenzacijski mandat. O toga ovisi hoće li u poslaničke klupe i Nenad Stevandić ili SDS-ova Aleksandra Pandurević. Za sada SDS ima tri mandata. Predstavljaće ih Mirko Šarović, Dragan Mektić i Obren Petrović. S tri mandata u predstavnički dom parlamenta Bosne i Hercegovine ulazi i demokratska fronta. Iz ove stranke u parlament će Dženan Đonlogić, Zlatan Begić i Vlatko Glavaš. Po broju glasova SBB osvojio je dva mandata, oba su kompenzacijska, a u klupe će Edita Đapo i Damir Arnaut. Dva mandata dobila je i naša stranka, tako da u parlament ulaze Predra Kojović i Mirjana Marinković-Lepić. PDP također će imati dva poslanika. Oni su Branislav Borenović i Mira Pekić. S jednim mandatom u zastupnički dom ide pet stranaka. Jedan mandat iz nezavisnog bloka osvojio je Fuad Kasumović, aktuelni gradonačelnik Zenice, koji je već kazao da je to mandat stranke. Iz PDA Mirsad Kukić, Jasmin Emrić biće poslanik ASDA. Iz DNS-a u parlament će Dragutin Rodić. S jednim mandatom ulazi i Socialistička partija, a njen predstavnik biće Jakov Galić.